Socijalno preduzetništvo, široko polje neiskorišćenih mogućnosti, ekonomska i socijalna kriza istorijski uvek idu zajedno. Kao odgovor na obe razvijen je koncept socijalnih preduzeća koje ostvaruju profit, ali čiji je primarni cilj stvaranje boljeg i humanijeg društva. Sektor alternativne ekonomije koji, kao što mu sam naziv kaže, socijalno preduzetništvo ima dva segmenta, pored sticanja profita i zadovoljenja opšte društvenih interesa, značaja, pre svega koji se odnose na smanjenje siromaštva, povećanje nezaposlenosti i brige o ranjivim i marginalizovanim kategorijama. Ovaj koncept socijalnog preduzetništva je u dobroj meri poznat u našem podneblju u Srbiji, međutim, zemlje Evropske unije su daleko efikasnije iskoristile prednosti i pogodnosti ovakvog jedne alternativne ekonomije, pre svega u momentima recesije, tako da mi imamo i obavezu i potrebu da takav jedan sistem u što skorije vreme najprije predstavimo. Ciljevi socijalnog preduzetništva su dugoročni i zasnivaju se na tome kako omogućiti socijalno ugroženom stanovništvu da steknu lični kapital.